Dragan Vikić, Jusuf Pušina, Nermin Uzunović i Mladen Čovčić izjasnili su se da nisu krivi za zločine nad ratnim zarobljenicima počinjene u aprilu 1992. godine u Sarajevu. Časni sude, nisam kriv. Časni sude, ne osjećam se krivim i nisam odgovoran ni za što. Kažete onda... Nisam kriv. Niste krivi, dobro, hvala vam. Časni sude, nisam kriv. Niste krivi. Prema optužnici, oni su kao pripadnici policijskih i sigurnosnih struktura bili informisani o zarobljavanju 8 pripadnika Jugoslovenske narodne armije iz transportera u Kvaru, koji se nalazio na području sarajevskog naselja Dobrinja. Kako se navodi u optužnici, tijela su uklonjena i sakrivena, a djelimični posmrtni ostaci dvojice ubijenih su pronađeni, dok se za ostalima još uvijek traga. Suđenje će početi u narednom periodu. Istražiteljica Državne agencije za istrage i zaštitu Jasminka Šarčević, koja je u predmetu kodnog naziva Meso učestvovala u financijskoj istrazi, govorila je o sumnji za pranje novca, organiziranom kriminalu, ali i međusobnoj povezanosti optuženih firmi. Šarčević je kazala da se sumnja na pranje oko 11 miliona konvertibilnih maraka. Pojasnila da je to novac za koji se sumnja da je stečen nezakonito kroz pologe gotovine na račune i porezne utaje od 2007. do 2011. godine. Kada je govorila o optuženim, ali i pravnim osobama koje su bile predmet istrage, Šarčević je između ostalog rekla da su svi osnivači firmi koji su bili u rodbinskim vezama sa Lijanovićima ili uposlenici istih firmi za direktore postavljali iste osobe. U svim pravnim licima, počevši od MIMO pa do zadnjeg pravnog lica, u vrijeme kada se obavlja proizvodna djelatnost u pogonima Lijanovića, direktori ili zamjenici direktora svih firmi su bili istalica, to su bili Bahilj, Milorad i Jozo Slišković. Optužnica tereti Jerka, Slavu, Jozu Ivankovića Lijanovića, Bahilja Milorada, Jozu Sliškovića, Željka Mikulića, Draženka Kvesića, Mirjanu Šakotu, Mirka Galića i Miroslava Čolaka da su kao grupa za organizirani kriminal izbjegli da plate porez u iznosu od oko 200.000 konvertibilnih maraka. Jerko, Slavo, Jozo Ivanković, Lijanović i Čolak optuženi su i za pranje novca, dok optužnice za neplaćanje poreza tereti i firme Lijanovići, MIMO, Farmer, Farmko i Optimum. Odgovarajući na pitanja odbrane, Šarčević je rekla da optuženi Jerko niti firma Lijanovići nisu navedeni kao osnivači niti jedne firme koja je bila predmet financijske analize. Nastavak suđenja planiran je za 7. mart. Na suđenju suspendovanoj sutkinji suda Bosne i Hercegovine Azri Miletić za korupciju u državno tužilaštvo je završilo dokazni postupak. Uložili su predmete koji su oduzeli tokom istrage kao i zapisnike koji su svjedocima predočavani u sudnici. Saslušana je svjedokinja Belma Čano Sejfović koja je radila sa sutkinjom Miletić kao pravna savjetnica u apelacionom odjeljenju suda Bosne i Hercegovine. Jel se sjećate vi sadržaja jednog od takvih dopisa? Da li je prvo bilo više ili je bio samo jedan? Ne mogu se tačno sjetiti koliko ih je bilo, stvarno, prošlo 2 godine, prošlo, znam da je bio jedan koji je bio onako, da kažem, značajniji po obimu i po sadržaju, a sad... Ja se sjećate kako se zvao taj dopis, je li imao neki svoj posebni naziv, formu i šta je kao predmet dopisa poslanica? Ne mogu se sjetiti šta piše tačno predmet dopisa, mislim, je li bilo da se traži izjašnjenje tužilaštva, ne mogu se tačno sjetiti. Svjedokinja je na upit odbrane potvrdila da je sutkinja Miletić na jednak i pravičan način tretirala sve stranke u postupku, pa je u predmetu protiv Brkića i ostalih. Miletić je optužena kao sudija suda Bosne i Hercegovine za primanje dara kako bi izdejstvovala povoljan ishod žalbenog postupka u kojem su bili optuženi Senad Šabić i Ramo Brkić. Drugostepenom presudom Šabić i Brkić su osuđeni na 11, odnosno 10 godina zatvora zbog organizovanog kriminala. Optuženi su zajedno sa sutkinjom Miletić, ali su obojica u međuvremenu pobjegla. Nastavak suđenja je planiran za 16. mart.